Doktor Kenan Crnkić. Jedno od najpoznatijih imena. Profesor na ekonomskom fakultetu u Sarajevu. Studiji na Harvardu. Uspješno rukovodio multimilionskom kompanijom. Privredna ličnost godine, menadžer godine, menadžer decenije. Ime u nauci Oxford. Bestseller, autor i govornik. Mala i razumljiva, pozitivna i motivirajuća, jednostavna i praktična. Provjeren i siguran vodič do vašeg uspjeha. Najbrže prodavana, apsolutni megahit, prevod na više jezika, čita se u dahu. Otkrijte i vi tajnu. Ostvarite vlastiti uspjeh. Sedam tajni uspjeha.